A u susret izmjenama zakona o zanatstvu sa nama je ovog jutra izvršni direktor zanatsko-preduzetničke komore, gospodin Boris Marđonović. Dobro jutro i dobrodošli jutro iz Budve. Dobro jutro, hvala na pozivu. Sve je spremno za sutrašnju sjednicu na kojoj će doći do upravo, na kojoj će biti predstavljen novi zakon o zanatstvu. I da nam kažete, gospodine Marđonović, onako u nekom neformalnom razgovoru, zapravo već ste meni otkrili, da otkrijete našim gledacima koliko dugo ste radili na izmjenama, šta je to novo, šta je to zapravo ključno i da li će biti ovaj novi zakon usklađen sa EU regulativom? U martu ove godine je formirana radna grupa u Ministarstvu ekonomije za ekonomski razvoj za izmjenu i dopunu zakona o zanatstvu, gdje smo pripremili kao zanatlije, znači kao predstavnici zanatstva, jedan veoma ozbiljan koncept i jedan veoma ozbiljan prijedlog zakona oslonjen na prije svega njemačko iskustvo koje je više stotina godina potvrđeno u praksi i usklađeno sa svim europskim direktivama, tako da smo primijenili ga za naše uslove u ono što je ambijent naš i zakonski vezano sa ključnim stvarima koje taj zakon treba da reguliše, a to je kako se obavlja zanatska djelatnost, kako izgleda stručno osposobljavanje, ne obrazovanje, jer obrazovanje rade škole, a stručno osposobljavanje, odnosno taj praktični dio, treba da radi privreda kao socijalni partner. I treća veoma važna tema koju smo riješili, to je uređenje, ustroj zanatskih organizacija. Tu prije svega mislim na strukovna, odnosno zanatska udruženja, koja mogu da budu lokalna, regionalna, mogu da budu na nacionalnom nivou, i na zanatsku komoru koja je kao krovna, da kažemo, institucija koja objedinjuje interese svih zanata, jer partikularno svako udruženje ima zastupa interese svoje branše, ali neko treba da objedini interese 154 regulisanih profesija. To upravo profesija. Vi radite kao neko koje je na čelu same zanatsko-preduzetničke komore. To pomenuli ste, imamo oko evidentiranih, odnosno regulisanih preko 150 zanata, a u prevodu da kažem da oko 100.000 ljudi u Crnoj Gori živi od zanata. Pa jest, samo recimo u turizmu imamo preko 30.000 ljudi u ugostiteljstvu, koji su zaposleni. Samo u građevinarstvu imamo preko 40.000. Samo u prehrambenom zanatstvu imamo preko 10.000. Samo u medijskom i komunikacionom zanatstvu imamo preko 10.000. Samo u zdravstvenom, recimo, zanatstvu imamo isto preko 10.000. Znači, to su branše, ukupno je 8 takvih branši, odnosno sektora zanatskih, gdje ljudi, privrednici, kad govorimo o zanatstvu i kad govorimo o zanatlijama, mi ovdje mislimo na preduzetnički srednji stalež, znači na vlasnike zanatskih privrednih subjekata, koji su nosioci čitave priče, a također i što je novo i što je u ovom zakonu jako lijepo predloženo, to su i posloprimci u zanatstvu, znači zaposlene osobe u zanatstvu koje su sastavni dio u odlučivanju toga. Oni imaju 1/3 gremija svih u komori i u strukovnim udruženjima, zaposjeduju znači 1/3, što znači da nema one tenzije koja je sindikalno, da kažemo, prisutna u nekim velikim kompanijama. Mi to želimo, pošto su zanatske firme uglavnom mikro, mala i srednja preduzeća, koja imaju do, da kažemo, 249 zaposlenih, i tu bukvalno svako svakoga poznaje, i veoma je važno da se odluke koje se donose, a to su strukovne, da govorimo, ne govorimo o nečemu apstraktnom, nego onim strukovnim standardima i, da kažemo, načinu i obrazovanja, načinu savršavanja, načinu transfera tehnologija, podršci konkretno privrednicima kroz savjetovanja za razne teme sa kojima se svakodnevno susreću, da to bude, znači, uključeni i poslodavci i posloprimci i podjednako, i da imaju jedan rezultat, jednu saglasnost, pa to sutra kad budu se pregovarali tarifni ugovori, kada se budu pregovarali sistemi obrazovanja i tako dalje. Znači, to je jako važno da budu svi uključeni u donošenje. Sve je to naravno važno što ste nam već ispričali. Koliko će to zapravo ta primjena novog zakona kasnije doprinijeti stabilnom ambijentu zanatskih preduzeća kod nas u Crnoj Gori? Upravo je to cilj, stabilizacija i razvoj, da bismo to mogli dobiti. I konkurentnost ne samo domaćem, već i na EU tržištu. Mi moramo jedan od tri kriterijuma za pristup Crne Gore Evropskoj uniji je da izdržimo te ekonomske sile unutrašnjeg tržišta. To ne možete bez konkurentne privrede. Mi se
susrećemo i sada već sa konkurencijom iz regiona i iz Evropske unije, mi moramo odgovoriti na to na kvalitetan način. Prije svega govorim zakonski, mi smo sad u jednoj fazi da donosioce odluka uvjerimo u taj koncept koji oni bi trebalo da ga već znaju, međutim to se zanemarivalo, smatralo se, gledalo se samo velika preduzeća, nije se dovoljno pažnje posvećivalo mikro, malim i srednjim preduzećima, pogotovo ne zanatstvu. Evo samo jedan detalj, dakle postoji nacionalni zakon o klasifikaciji djelatnosti koji je preuzet od evropskog, a on je usaglašen također i sa svjetskim, znači sa Ujedinjenim nacijama. Dakle, tu mnogi zanati nisu uopšte prisutni. Nisu prevedeni. Znači, ne u pitanju da je nešto, nego jednostavno izostaju. Tako da je to nešto što smo reagovali amandmanima i sad smo u fazi da razgovaramo sa političkim partijama. Idemo na dva kolosjeka. Jedan je preko vlade koja je formirala radnu grupu, koja je već imala dva radna sastanka. Sad će dobiti jednog savjetnika, eksperta iz Evropske zajednice, odnosno preko UNDP-a jednog savjetnika koji će pomoći vladi da se ovaj proces dovede do kraja. A sa druge strane mi idemo paralelno i direktno sa parlamentom, odnosno sa Skupštinom Crne Gore, gdje razgovaramo sa svim partijama. I sad krećemo, već smo dogovorili prve sastanke sa predsjednicima svih političkih partija u Crnoj Gori, kojima ćemo ponuditi taj dokument i tražit ćemo, znači, naš pozicioni dokument, to je taj zakon, i mi ćemo tražiti to Ministarstvo zanatstva i malih i srednjih preduzeća koje treba da implementira taj zakon kada se budu usvojio. I naravno sve one partije koje budu podržale, a već sad kažu blanko podržavamo, ja ne volim tu riječ jer uvijek to iza toga se iskomplikuje, ali očekujemo da ćemo potpisati memorandum o saradnji i jednostavno ćemo reći i vlasnicima privrednih subjekata i zaposlenima i članovima njihovih porodica da one partije koje da mogu da glasaju koga god hoće na izborima, da li su to lokalni, da li su to nacionalni državni izbori za parlament, dakle neka glasaju one partije koje su podržale njihove legitimne interese. To nisu partikularni interesi neke lobby grupe, nego to je interes čitavog društva. Znači, govorimo o stabilizaciji, govorimo o razvoju, govorimo o blagostanju. Dosadašnji način je stihijski bio. Da, nismo imali, da kažemo, neku adekvatnu politiku, nismo imali ni samu strategiju. Gašenje požara. Imali smo gašenje požara, a ovdje govorimo sada o jednom strukturnom, jednom konceptu, stabilnom, provjerenom, koji je usklađen sa evropskim direktivama i koji je dao rezultate u praksi. I moram još to da kažem, mi već 20 godina imamo iskustvo o tome. Nismo prepisivali, jako smo se oslonili dobro na onaj zakon njemački, ali mi imamo i 20 godina skoro iskustvo u praksi, što znači da dobro razumijemo zašto smo neka rješenja predložili tako kako smo ih predložili. A gospodine Mrđanoviću, nećete mi zameriti, ali zaista vašim ličnim doprinosom dosta toga je urađeno u Zanatsko-preduzetničkoj komori od 2007. godine, kako je ovako zvanično počela sa radom, s obzirom da pomenemo i majstorsku akademiju i polaganje kvalifikacionih ispita, i dala se velika šansa upravo mladim ljudima koji su željni da uče i naravno da na jedan način promovišemo sve zanate, i što ste rekli jednom, da nemamo izumrlih zanata, da na neki način se ti zanati preobražavaju. Pa ne bih nikakvu ličnu notu tome dao. Ja sam sa velikim zadovoljstvom i volonterski angažovan od 2007. godine u krovnoj organizaciji, od kada je ona osnovana, i to je jedan, da kažemo, komitment ili ono što se kažu, jedan doprinos ukupnom razvoju. Ja sam imam četvoro djece i svi su u zanatima i meni je mnogo značajno lično, porodično, da imamo jedan stabilan ambijent, da oni tu ostane, da tu osnivaju svoje firme, da zapošljaju, da stvaraju nova radna mjesta i da se kvalitetom izdvajaju od konkurencije. Ali ono što bih stvarno htio da naglasim ovdje i da iskoristim priliku, da se stvarno zahvalim svim zanatlijama koji su već 20 godina i također volonterski, počasno, bez nadoknade, u svim gremijama strukovnih udruženja, u svim gremijama Zanatsko-preduzetničke komore, u svim gremijama javne ustanove Zanatske komore Crne Gore, koji daju nesebičan doprinos. Znate, danas je jako teško otvojiti vrijeme kada ste na ugrijanom tržištu koje nije monopolističko, nego koje je toliko zagrijano, konkurentno. Tako da to je jedan zajednički rad, i sutra na elektronskoj skupštini ćemo usvojiti prvo u NVO komori taj zakon. Onda ćemo, ja se nadam, do petka, do kraja ove sedmice usvojiti na nivou javne ustanove, da bismo izašli sa jednim glasom, i onda ćemo to ponuditi i predati vladi, javnosti, svim zanatljama, naravno, na komentare, da jednu
javnu raspravu i političarima, jer želimo saradnju ozbiljnu i dugoročnu sa njima. A mi vam zahvaljujemo što ste izdvojili vaše vrijeme i što ste došli u naš jutarnji program. Naravno da najavimo ovaj novi zakon o zanatstvu. Hvala još jednom puno što ste bili gost našeg jutarnjeg Zbud. Hvala vama, bilo mi zadovoljstvo.